Na aukciji koja je održana 31. oktobra, preduzeće za puteve prodato je za početnu vrednost od 366 miliona dinara, jer je postojala samo jedna ponuda koju je istakla firma Bora Kečić iz Obrenovca. Vlasnik i direktor je Žarko Kosović, a ovo preduzeće se bavi specijalnim transportom. Postoje od 1948. godine i predstavljaju jedno od najjačih preduzeća ove vrste u regionu. Preuzeti poslovi i preuzete obaveze koje mi nasleđujemo bit će ispunjeni narednih dana, narednih meseci, a nove poslove, nove ugovori, nove obaveze trudit ćemo se da što pre dođemo do njih. Već smo u pregovorima i da preuzeti za pute Kragujevac vrati se na neki stari nivo koji je imao pre stečaja. Problem preduzeća za puteve nastao je nakon ulaska u sastav Nibens grupe vlasnika Mila Đuraškovića. Nakon dve godine rešili su svoj pravni i vlasnički status prodajom na aukciji. Građani grada Kragujevca dosta dugo su pratili situaciju preduzeća za puteve Kragujevac. Ono je prošlo jednu tešku sudbinu pokretanjem stečaja 2012. godine i evo 31. oktobra 2013. godine je završen postupak, stečajni postupak, gde je preduzeće za puteve Kragujevac prodato kao pravno lice i nastavit će da radi kao preduzeće za puteve Kragujevac i da obavlja delatnost za koju je registrovano. U protekle dve godine gradska uprava je pokušala da pomogne ovom nekada snažnom i velikom preduzeću. Svesrdno zalaganje grada Kragujevca i menadžmenta preduzeća za puteve u stečaju, uspeli smo da nakon izuzetne borbe to preduzeće ponovo stavimo na noge i evo, kao što ste bili svedoci, aukcijska prodaja se dogodila pre tri dana, što je opredelilo novog vlasnika, novog gazdu preduzeća za puteve Kragujevac i nadamo se u narednom periodu da će ovo preduzeće pružiti maksimum usluga baš što se tiče ovog perioda zimskog održavanja. U preduzeću za puteve izvršena je i smotra mašina i druge mehanizacije namenjenih zimskom održavanju puteva. Zimska sezona počinje 15. novembra, završava se 31. marta, a PZP održava oko 800 km saobraćajnica u Šumadiji i Pomoravlju, za što su pripremili 43 vozila raspoređenih na 9 punktova sa svim potrebnim materijalom i ljudstvom.